Mi smo danas istakli pozitivnu saradnju u prethodnom periodu između naša dva ministarstva, pre svega kroz uspostavljanje partnerstva u oblasti dobijanja i iskorišćavanja bioenergije i u smislu afirmacije i u smislu podsticanja većeg korišćenja čistih tehnologija, zelenih tehnologija, kao podsticaj za ove tehnologije, ali i za zaštitu životne sredine. Dogovorili smo nastavak saradnje u oblasti projekata iz oblasti zaštite životne sredine. Mi već realizujemo više ovih projekata. Posebno želim da istaknem projekat između našeg ministarstva, Ministarstva za životnu sredinu, klimu i energetiku pokrajine Baden-Württemberg i GIZ, nemačke vladine organizacije za međunarodnu saradnju. Projekat koji se tiče održivog tržišta energije biomase, projekat vredan 8 miliona eura.